U sklopu rekonstrukcije gradskih ulica danas su počeli radovi na kompletnoj rehabilitaciji Obilićeve ulice. Radovi se izvode od ulice Dimitrija Tucovića do Slanuške. U ovoj ulici biće postavljeno 1700 metara kvadratnih novog asfalta. Proverit ćemo kompletno instalacije koje se nalaze u nivelisati šahte. U dogovoru ćemo kompletno proveriti da li se nešto što se tiče samog slojeva, odnosno ulice, tampona, da li je potrebno zameniti, predviđena je i zamena gdje je to neophodno. Inače, mi smo zadnjih par godina često krpili ovu ulicu baš zbog podzemnih voda, ona je jako prometna i ove godine smo odlučili da je izvršimo kompletno rekonstrukciju u punom profilu. Vrednost radova koje radi Niskogradnja je 4,5 miliona. Mi ćemo, znači, nakon kompletno preslačenja asfalta u dva sloja izvršiti ponovno novu horizontalnu i vertikalnu signalizaciju postaviti. Obzirom da je ulica u samom centru grada, gde je u svakom momentu gust saobraćaj, Maksimović apeluje na vozače da budu strpljivi, a na pešake da budu oprezni. Da se pridržavaju trenutno saobraćajne signalizacije, pošto smo semafore ovoga puta ukinuli, odnosno da bi saobraćaj mogao da funkcioniše, da vode računa prilikom prelaska iz dela gde se nalaze gimnazija, škole i ostale naše javne ustanove. Rok za završetak ovih radova je u narednih 10-15 dana. Očekujemo da ćemo kompletno izvršiti i asfaltiranje i kompletnu sanaciju ulice. Osim ove ulice, u dogovoru sa izvođačem radova koji rade na kišnoj kanalizaciji u Krčagovu, započeto je i asfaltiranje jednog dela Karađorđeve ulice. Znači, radit ćemo deo po deo, segment po segment. Trenutno danas počinje priprema oko 300 metara novog, znači, asfalta. Ukupna ulica je kilometar i 300, ali smo u dogovoru sa izvođačem radova koji radi kišnu kanalizaciju, izvođačem radova koji menja azbestne cevi, da krenemo da radimo separatno deo po deo ulice, znači uporedo da se i postavljaju rešetke i uporedo da se vrši priprema i asfaltiranje, naravno u punom profilu. Tako da, iako počinje jesen i septembar, očekuje nas još dosta radova do kraja građevinske sezone. Radove u Obilićevoj ulici finansira grad Užice.